zatočnički vojvodo i gospode, radosti i veselje slugama tvojim, gde si ti tamo nestaje svake žalosti, gde tebe nema tamo je svaka radost prazna, pogledaj na mene grešnoga, propadam u jadu mome, poseti me spasenjem tvojim, vapijem ti, gospode, gospode moje, radosti moje, obraduj me milošću svojom, tvorče angela i gospode sila, da bi spasao pologa čovjeka, ti se nisi izgadio devičanske utrobe, a docin si pretrpio pljuvanje i sramnu smrt, sine Boži, jesi blagi čuholjubiv, seći se toga i ja se evo usuđem da ti pristupim, da te sa suzama molim. Gospode, o gospode moj, milosrdni spasitelj moj, spasi me propada. Gospode, o gospode moj, došao si da spasiš nepravednih nego grešnih i izbavi me od ovih iskušenja. Gospode, o gospode moj, neduge si naše uze na sebe i bolesti pone i seli patnje srca moga. Gospode, o gospode moj, krstom si svojim mir svetu podario, daruj mir tvoj zemlji našoj. Gospode, o gospode moj, smrću si svojom smrtu mrtvi, u mrtvi svalu kasu nečastivoga nagrnula na nas. Gospode, o gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Videši mnoge primjere čovjeku ljublja tvoga na ljudima tvojim, evo i ja se usuđim da podinem oči svoje k tebi koji živiš na nebu. Pomili me, gospode, jesam nemoćan, izbavi me gorkoga jada ovoga i tuge. I udostojim da ti s radošću i veseljem pevam, aliluja, stvorio si nas kao razumno biće, stvoritelju naš, a mi raznevismo blagostvo i spasitelju, zato si nas s pravom udario mukom ovom, to mi uviđamo i kajući se pribjegavamo k tebi, moleći se ovako, gospode, o gospode moj, ne uzvrati nam po gresima naše, nego postupi s nama po milosti svoje, gospode, o gospode moj, sačuvao si nas u mladosti našoj, sačuvi nas i od neprijatelja naših koji napade na nas, gospode, o gospode moj, kreposti nada naša, ukrepi nas iznemogavom duhom i telom. Gospode, o gospode moj, uteho duše, uteši me tužnog. Gospode, o gospode moj, nastaniče moj, nastavi me na put spasenja. Gospode, o gospode moj, radosti moje, obraduj me milošću svojom. Silni u bitkama, gospode, dođi nam u pomoć, malaksavamo i budi nam zaštitnih od vidljivih i nevidljivih neprijatelja naših. Eto, otac moj i mati moja, ostaviše me, prijatelj moj, bliži moj, daleko odstupiše od mene, ali ti, oče sirotana i zasnuše udovica, budi pomoćnik bespomoćnome koji ti peva, aliluja, nebo ti je presto i zemlje podnože, Bože, silni i strašni, u tebe drhte heruvimi, serafimi i sve nebeske sile, ne odgurni mene koji sam prah i pepe, ali se usuđujem, brati se tebi, svuda prisutnome i svemoćnome govoriti, gospode, gospode moj, kreni silu svoju i dođi da nas spasiš iz ruku silnika i nepravednika, gospode, gospode moj, tebi se sve boje i drhte, poštedi nas jer strah i trepe dođeše na nas, i tama smrti pokli nas radi grehova naši, gospode, gospode moj, ti se odevaš svetlošću kao rizom, prosveti me po mračnim mukama i nevoljama životnim, gospode, gospode moj, ti si prostro nebo kao kožu, prostri na nas pokrov zaštite tvoje. Gospode, o gospode moj, ti si sila koja reču drži sav svet, daruj mir tvoj ništavnoj duši mojoj i svoj zemlji našoj. Gospode, o gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Potapani strahovitom burom uskovitlanoga života ovog, mi pružamo ruke sve k tebi, sine Boži. I kao što si spasao Petra tonućeg, tako i nama pruži krepku ruku svoju, izbavi nas od sadašnjeg iskušenja ovog, da bismo s radošću i s blagodarnošću pevali tebi, aliluja. Ču, gospode, reč tvoju divnu, koju si rekao, prizovi mi u dane volje svoje, izbavit ću te i ti ćeš me proslaviti. Evo iz dubine očajanja moga usuđen se slobodno pristupiti k tebi, ovako govoreći, gospode, gospode moj sagrešnik, nebu i tebi prime kao što si primio bludnoga sina. Gospode, gospode moj, ti si carnika opravdao, ne fariseja, nemoj se suditi sa slugom tvojim, jer se niko živ neće opravdati pred tobom. Gospode, gospode moj, premudrosti nastavniče, nastavim je pravdom tvojom, gospode, gospode moj, davaoče razuma, podaj mi razum da uzmognem izbjegavati prepredene lukave napadne navidnika moji. Gospode, gospode moj, ti nas mire, ne pogledaš, vidi muku moju i trud moj, i ja mi milost svoju, gospode, gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Božanskom krvlju miloga Sina Tvoga Isusa Hrista, pomiri se s Tobom, Oče Nebesni, ali se evo opet vraćam u greh i zapadom u bezakonja, zato me s pravom kažem još ovom ljutom nevoljom, no usliši me, Gospode i Bože moj, u dan iskušenja ovog i posveti mi milošću svojom, i daj mi spasenje Tvoje, jer Ti pokajnički vapim, aliluja. David videvši gde ga prorok Natan izobličava zbog onoga što učini, dođe k sebi, ispovedi greh svoj i reče, sagreši pred Gospodom i usliši me, Gospodi, ukloni grehe moje, a mi nedostojni, iako sagreši, smo više od njega, nego rodi smo rodove pokajanja,
Zato i naiđoše na nas ove strašne nevolje i iskušenja, no milosti budi i nama koji ti se ovako molimo. Gospode, Gospode, ti si ukrepio Mojseja protiv Amalika, ukrepi nas silom svi sine da ne padnemo po teretom iskušenja ovog. Gospode, Gospode, ti si samilosno pogledao na jezikine suze, pogledaj okom samilosti svoje i na prolivanje suza naši pred tobom. Gospode, Gospode moj, ti si uslišio Manasine uzdahe, usliši uzdahe srca našeg. Gospode, Gospode moj, ti na visinama živiš i na smirene pogledaš, pogledaj nas grešne. Gospode, Gospode moj, radosti moja obradu i me milošću svojom. Propovednik pokajanja preteča tvoj sine Boži mnogo puta dovikuje savesti našoj. Pokajite se i rodite rodove dostojne pokajanja. Ali mi grešine mali smo, zato stoga nas i posliže pravednik gnev tvoj, jer napasti veliki nemir i međusobice i nevolje napadoše na nas. No ti, Gospode Bože, spasitelju moj, preno što nas osudiš, daruj nam vreme pokajanja, da usplačeno zbog zlih dela i tebi zavapimo, aliluja. Neka tuzi našoj zasije utešna reč tvoja, spasitelju moj, koji si izrekao, ištite i daće vam se, bežeći od tame očajanja, mi sa nadom na tvoje čokoljublje pribjegavamo k tebi, moleći se ovako, Gospode, Gospode moj, uteho moje, uteši me, u iskušenju sam, Gospode, o Gospode moj, zaštiđe moj, zaštiti me od oništa, usladoši na mene, Gospode, o Gospode moj, pomozi mi, jer iznemože duša moja od muke ove, Gospode, o Gospode moj, ume predvečni, daruj mi da svagde imam na umu dobročinstva tvoja i da nikad ne padnem u očajanje, očekujući milost tvoju. Gospode, o Gospode moj, kreposti moje, ukrepi me, da bez smućenosti ištimo tebe pomoć tvoju. Gospode, o Gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Zločestivi car Nabukodonosor, hoteći nekada da pogubi nevine mladiće, naredi da ih vrgnu u peć ognjenu, ali ti, oče nebesni, posla angela tvog, da rashladi razbuktali plamen. Pošli i nama, Gospode, utehu svoju, nama slugama tvojim. Jer ako se greši smo, ipak ne ostupismo tebe, već tebi jedinom istinitome Bogu poklanjamo se i kličemo aliluja. Ti se divno proslavio Egiptu, Gospode Bože, Izrailjev jesi pogledao na zlopaćenje i muku izabranih ljudi tvoji, i vapaj si njih uslišio. Usliši stoga i našu molitvu i spasi nas koji vapimo k tebi. Gospode, Gospode moj, ti si nekada izbavio ljude Izraeljice iz ruku neprijatelja, izbavi i nas iz ponora surovosti, iz nesreće bratoubistva i mržnje. Gospode, o Gospode moj, ti si izabrane ljude tvoje Jevreje izveo iz zemlje Egipatske, izvedi našu zemlju iz ropstva grehu i međusobnom neprijateljevanju. Gospode, o Gospode moj, ti obustavljaš borbe, obustavi opake klevete protiv crkve tvoje svete i ljudi tvoji. Gospode, o Gospode moj, ti si vojsku faraona potopio u Crvenom moru, potopi mnoštvo nepravde naši u moru milosrđa tvoga. Gospode, o Gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Oče nebesni, zlim delima svojim, ja odbaci sebe od milosti tvoji, udalji sebe od pravde tvoji, porobi sebe sujetnome svetovom. Stoga mi vitla ljuta nevolja i evo tonem u dubokim vrtlozima očajanja, no ti kao žalosti i čovjek ljubi prime za bludelo i spasi me od ove napasti mene koji vapim k tebi, aliluja. Sad sam opsednut iskušenjima, jadima i iz ponora muka podižem oči svoje k tebi koji živiš na nebu, usliži plačen i vapaj moj. Gospode, o Gospode, ti si sunčevom svetlošću obasjao dan, prosvjeti dušu moju pomračenu tamom, taštinom ovoga sveta. Gospode, o Gospode, moj utešitelj preblag, ispuni božanskom utehom grešnu dušu moju. Gospode, o Gospode, moj tvojom se reču nebesa utvrdiše, utvrdi nas u ispovedanju presvetoga imena tvoga. Gospode, o Gospode, moj na heruvima nošen i o serafima slavljen, primi od nas grešni moljenje koje ti prinosimo. Gospode, o Gospode, moj radosti, moj obraduj me milošću svojom. Izvore svake milosti, davaoče razuma, o preblagi utešitelju, nauči nas šta da govorimo pred tobom, jer potamni um nas smućivan iskušenjima i nevoljama, i pomračiše se duše naše, ispuni tvojom božanskom utehom, da ti s radošću zapevamo, aliluja. Najrečiti govornici ne mogu izraziti obilje dobrote tvoje i ljubavi prema rodu ljudskome, sine Boži, jesi ponizio sebe uzevši obličje sluge, stoga ne odbaci ni nas koji neizmjeno grešimo, ali sa strahom pred tobom stojimo i ovako ti se molimo. Gospode, o Gospode moj, pastiru dobro ti si dušu položio za ovce, izbavi nas, ovce stada tvoga. Gospode, o Gospode moj, nas radi ismeni, bijeni na krstu prikovani, radi tih samih stradanja tvojih sačuvaj nas od ismevanja vidljivih i nevidljivih neprijatelja. Gospode, o Gospode moj, bezgrešni među bezakone razbojnike uvršeni, izbavi nas iz ruku vragova vidljivih i nevidljivih. Gospode, o Gospode moj, tvojom se rano mi iseli smo i seli srce naše, izranavljeno iskušenjima i svakodnevnom žalošću,
Gospode, o Gospode moj, radosti moj, obraduj me milošću svojom, želići da je izabrani tobom, Izrael, spasuš iz nasilja egipatskog, ti si iz skupine koje je ognjem gorela pozvao Mojseja, slugu tvoga, i rekao mu ovo, vidih nevolju naroda svog u Egiptu i čuh vapaje njihov, stoga pogledaj i sada, Gospode, na zlopačenje i stradanje pravoslavni ljudi tvoji, izbavi nas i spasi od pogibli, da sa blagodanošću zapevamo tebi, aliluja. Care nebesni, utješitelju duše, istine, budi milostivi nama, slugama tvojim pogruženim u tuzi. Poseti i ukrepi nas, koji ti se ovako molimo. Gospode, Gospode, ti si apostol naučio da govore druge jezike, nauči nas strahu tvome. Gospode, Gospode moj, ti si mučenike pred mučiteljima ispunjavao neustrašivosti. Daruj nama da neustrašivost stojimo za pravdu protiv greha i neprijateljstva i mržnje. Gospode, o Gospode moj, sveti i osveti verne tvoje, osveti duše naše, da budemo dostojni nazvati se domom tvojim. Gospode, o Gospode moj, svetlosti i davaoče svetlosti, prosveti nas pomračene tamom nevolja. Gospode, o Gospode moj, riznice dobara, ne liši nas darova blagodati tvoje. Gospode, o Gospode moj, radosti moj, obraduj me milošću svojom. O preblagi, Gospode, ne prezri nas, koji ti sve umilno pojanje prinosimo. Iskrušeni srcem ti se molimo za prestojeće ljude i za svu zemlju našu. Otvrati lice svoje od grehova naših, ali ne otvrati lice svoje od slugu tvoji i usliši brzo nas, koji ti tužno pevamo, aliluja. Hriste Bože, istinita svetlost i svetlošću blagodati tvoje, prosveti pomračene strastima duše naše grešne, da ti se rado molimo, govoreći ovako. Gospode, Gospode, ne pogubi nas kukavne, koji nismo ispravili život svoj, a usudili smo se stati pred tobom. Gospode, Gospode moj, zagrej nas toplinu u mraku ljutog iskušenja. Gospode, Gospode moj, blistanje slave očeve, obliste na svetlošću zaštitništva tvoga. Gospode, Gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Iz dobrote i ljubavi k rodu ljudskom, oče nebesni, poslao si jedinoronoga sina tvoga, Gospoda našega, Isusa Hrista, koji na zemlji s ljudima požive, a kasnije, iako bezgrešan, bi uvrši među bezakonike i krlju svoje ondove istrovali grehom prirodu našu, i sav svet nauči pevati, aliluja, pevajući tvoje neiskazano čoveko ljublje, Hriste Bože, jesi radi spasenja našeg izvoleo pretrpeti krst i smrt, mi ispovedamo i pravosuđe tvoje, jer si istinom i pravednim sudom svojim naveo na nas nevolju ovu grehova naših radi. No ti, koji si došao, dozoveš ne pravednike, nego grešnike na pokajanje, usliši i nas, koji ti se ovako molimo. Gospode, o Gospode moj, jagnje Božje, ti uzimaš grehe sveta, uzmi od nas teško breme grehova naše. Gospode, o Gospode moj, ti si kao jagnje vođe na zaklanje, pomozi nam da bez roptanja pretrpimo nagrnule na nas nevolje i muke. Gospode, o Gospode moj, ti si poderao Adamov rukopisanje, poderi rukopisanje bezbrojnih grehova naših. Gospode, o Gospode moj, ti si razvojnik pokajanje primio, prim pokajanje nas grešni. Gospode, o Gospode moj, vaskrsenje mrtvi, vaskrsni duše naše umrtvljene gresima. Gospode, o Gospode moj, podizanje pali, podigni nas pale. Gospode, o Gospode moj, radosti moj, obraduj me milošću svojom. O, sve milosti i se blagi, Gospode, Bože moj, zašto zlostavljenih i nado beznadežnih? Pogledaj okom sa milosti svoje na stradanje nevolje ljudi tvoji. Radi milosti tvoje spasi nas zemlju našu i sve ljude koji pevaju tebi, aliluja. O, sve milosti i sve blagi, Gospode, Bože moj, zašto zlostavljenih i nado beznadežnih, pogledaj okom sa milosti svoje na stradanje i nevolje ljudi tvojih, i radi milosti tvoje spasi nas, zemlju našu i sve ljude koji pevaju tebi, aliluja. O, sve milosti i sve blagi, Gospode, Bože moj, zašto zlostavljenih i nado beznadežnih, pogledaj okom sa milosti svoje na stradanje i nevolje ljudi tvoji, i radi milosti tvoje spasi nas zemlju našu i sve ljude koji tebi pevaju. Aliluja! Tvoče angela i Gospode sila, da bi spasao palgo čovjeka, ti se nisi zgadio devičanske utrobe, a docen si pretrpio pljuvanje i sramnu smrt, Sine Bože, jer si blag i čovjekoljubiv. Sećaj se toga i ja se evo usuđujem da ti pristupim i da te sa suzama molim. Gospode, Gospode moj, milosrdni spasitelj moj, spasi me, propadam. Gospode, o Gospode moj, došao si da spasuš ne pravednike, nego grešnike, izbavi me od ovih iskušenja. Gospode, o Gospode moj, neduge si naše uzeo na sebe i bolesti poneo i celi patnje srca moga. Gospode, o Gospode moj, krstom si svojom mir svetu podario, daruj mir tvoj zemlji našoj.
Gospode, o Gospode moj, smrću si svojom smrt umrti i umrtvi, sva lukavstva nečastivoga nagrnula na nas. Gospode, o Gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Zatočnički vojvodo i Gospode, radosti veselje slugama tvojim, gde si ti tamo nestaj svake žalosti, gde tebe nema, tamo je svaka radost prazna. Pogledaj na mene grešnoga, propadam u jadu mome, posjeti me spasenjem tvojim, vapijem ti. Gospode, o Gospode moj, radosti moja, obraduj me milošću svojom. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste, pomozi mi, teškom čamoćom pritisnut sam, životne nevolje, iskušenje i mnogobrojne nužde i tuge vitlaju me i pridavljuju. Tužna je duša moja, ne odvaje se od mene, svetlost i nezalazna, nego svakda boravi u meni, jer bez tebe je muka i nevolja, a sa tobom uspokojenje i radost. Svemogućom silom svojim učini da od mene pobegne mračni oblak, smućići me misli, da iše zne jadi tuga srca. Gospode, neka mene smući je breme grehovno i neka se u tebi, spasitelju našem, opravda. Jesi ti umilostivljenje za grehe naše, postradili na krstu radi grehova naših, neka mene smući žiteljske nevolje i napasti, svetovne brige i glavobolje, jer si ti jedini dobar i čovjekoljubiv. Dao si utehu vernim slugama svojim govoreći, neću te ostaviti, niti ću od tebe odstupiti. Može li žena zaboraviti poro svoj, a da bi ga i zaboravila, ja neću zaboraviti tebe. Ti si kroz usta apostola tvog rekao, ponizite se po sinu ruku Božju, da vas uzvisi kada dođe vreme. Sve brige svoje prenesite na njega, jer se on brine za vas. Gospode, evo ja, mnogo grešni, svu muku svoju, sve brige i glavobolje svoje prenosim na tebe, spasitelja mog, i jecajući vapijem ti. Ukaži mi blagovremenu pomoć tvoju svima iskušenjima i nevoljama mojim, koje sam znaš i sve uredi na dobro, po svetoj i spasonosnoj volji svoje, neka me ne smućuju ljudske nepravde i uvrede, oprosti bližima mojim sve te nepravde i uvrede, a mene grešnu pomili, oprosti mi grehe i ne liši me zaštite tvojim milostivog blagoslova tvog, da bih mogao smelo govoriti, Gospodje pomoćnik moji, neću se bojati, šta će mu učiniti čovjek, o žalostivi Gospode, počuj tužnu dušu moju, umiri je, izbavi je. Sačuvaj pod krovom dobrote tvoje u sve dane života moga, i sam upravi život moj ka spasenju, molitvama vladičice Bogorodice i svih svetih tvojih. Amin.